Date vesti studijate. Rusija podržava i podelu Kosova. Ukoliko se o tome dogovore Beograd i Priština, kaže Lavrov. Odluka mora biti doneta posle 10. decembra, kaže Wolfgang Ischinger. Mladić iz Inđije fizički nasrnuo na Gorana Ješića. On pretpostavlja da je motiv napada bila njegova najava da će se obračunati sa kriminalom u Inđiji. Ponovo požar na administrativnoj liniji sa Kosovom. U preduzeću Srbija šume tvrde da je pre mesec dana iz pokrajine stigla dojava da će to područje biti spaljeno. Desetogodišnjica smrti princeze Dajane obeležena u Parizu i Londonu. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite vesti Studija B, ja sam Aleksandar Andrić. Evropska unija, NATO i vlada Srbije ocenjuju jučerašnji sastanak Beograda i Prištine u Beču kao povoljan prvi korak u nastavku pregovora o konačnom statusu Kosova. Predstavnik Evropske unije u pregovaračkoj trojici Wolfgang Ischinger ističe da je 10. decembar krajnji rok za donošenje konačnog rešenja o statusu Kosova, a član Beogradske delegacije za pregovore o Kosovu i Metohiji Aleksandar Simić kaže da je to lični stav Ischingera, jer o rokovima za konačno rešenje nije bilo reči na jučerašnjem sastanku u Beču. Iako je Wolfgang Ischinger isključio mogućnost da može doći do podele Kosova, šef ruske diplomatije Sergej Lavrov kaže da bi Rusija mogla da podrži i tu mogućnost ukoliko se Beograd i Priština o tome dogovore. Zadatak posrednika vidimo isključivo u tome da stvore uslove za dogovor između dveju strana, a ne da se primoraju na jedno od rešenja. Glavno je da Beograd i Priština postignu sporazum. Da ne sme doći do podele Kosova ističe i nemački ministar odbrane Franz Josef Jung, koji kaže da je Ahtisarijev plan osnova za rešenje statusa Kosova. On dodaje da su sa time saglasni i svi ministri Europske unije i NATO-a i da bi stoga podela Kosova bila štetno rešenje. Ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić ističe da je bilo kakvo jednostrano rešenje statusa pokrajine za Srbiju neprihvatljivo i ocenjuje da je jučerašnji susret sa pregovaračkom trojkom u Beču protekao u korektnoj i konstruktivnoj atmosferi. Jeremić kaže da je glavna tema razgovora bila kakav je plan Srbije po pitanju budućeg statusa Kosova i Metohije. Članovi trojke postavljali su konkretna pitanja vezana za detalje tog plana. Sva tri člana trojke su postavljala mnogo pitanja vezana za delove tog plana, čime su naravno pokazali zainteresovanost da shvate i da razumeju šta je ono što zapravo Beograd nudi, odnosno šta to znači ta suštinska autonomija za koju se mi zalažemo. To ne mogu da kažem da nije bio slučaj u prethodnoj fazi pregovaračkog procesa koji je rukovodio gospodina Tisari. Njega to nije zanimalo. Jeremić kaže da sa direktnim pregovorima Beograda i Prištine treba početi što pre, jer je to jedini način da se dođe do kompromisnog rešenja koje bi doprinelo dugoročnoj stabilnosti regiona. On takođe ističe da će Srbija na ozbiljan način odgovoriti na akte koji mogu da ugroze državni suverenitet i teritorijalni integritet i kaže da vlada pažljivo razmatra sve mogućnosti da odgovori na bilo kakvu jednostranu odluku. S druge strane, Jeremić naglašava da do nemira i sukoba ne sme doći i da Beograd i Priština treba da se koncentrišu na uspeh pregovora. Jeremić najavljuje da će pregovarački tim biti formiran sredinom septembra, a krajem istog meseca očekuje se početak direktnih pregovora u Njujorku. Kako će se situacija o konačnom statusu Kosova i Metohije dalje razvijati, može će biti jasnije posle rusko-američkog samita u Sidneju početkom septembra, na kojem će Bush i Putin o tome razgovarati. Najave kosovskih zvaničnika da će krajem godine proglasiti nezavisno Kosovo neće imati nikakve posledice, niti se pak može govoriti o eventualnoj podeli Kosova, kaže ministar bez portfelja zadužen za nacionalni investicioni plan Dragan Đilas. Prilikom posete Zubinom potoku, Đilas je najavio da će sledeće godine Kosovo i Metohija biti jedan od prioriteta nacionalnog investicionog plana. Đilas kaže da najveće jedinstvo u vladi Srbije postoji upravo oko Kosova i Metohije i da svi koji misle da vlada ima problem oko Kosova greše. On dodaje da se o podeli Kosova kao o jednom od mogućih rešenja takođe ne može razgovarati, jer to, kako kaže, osim što ne bi bilo normalno, moglo bi i da izazove veliku nestabilnost u celom regionu. O podeli niko ne govori. Sada govorimo o tome da pokušamo da rešimo to u skladu sa povoljnih nacija i sa međunarodnim pravom. Pošto ja jesam pragmatičan čovjek, ja znam da je to pravo prekršeno već mnogo puta i kad smo bombardovani, kad se svašta dešavalo u ovoj zemlji, kad su uvođene sankcije i slično, ali mi moramo da se borimo na osnovu toga i to je osnovna ideja. Nama nije ideja da poklanjamo deo svoje teritorije.
Strategija vlade sastoji se u tome da u ispravnost svojih stavova ubedi one velike sile koje o statusu Kosova trenutno odlučuju. Za sada, kako kaže Đilas, takav uspeh postoji kod Rusije i Kine, ali se nada da će prevladati glas onih zemalja Evropske unije koje dele stavove Srbije. Iz Nacionalnog investicionog plana Srbije je za projekte na Kosovu i Metohiji u 2007. godini obezbeđeno 880 miliona dinara. Sledeće godine, kako je ministar najavio, bit će izdvojeno više od 2 milijarde dinara, jer će Kosovo biti jedan od prioriteta NIP-a. Ulaganjem u infrastrukturu, ljudske resurse i nova radna mesta na Kosovu i Metohiji, Srbija će pokazati da brine o svojim ljudima na Kosovu, poručio je Đilas. Šef UNMIK-a Joakim Riker odlučio je da parlamentarne i lokalne izbore na Kosovu zakaže za 17. novembar. Riker je rekao da je na osnovu predloga pregovaračkog tima Kosova od 15. augusta da se parlamentarni i lokalne izbori na Kosovu drže 17. novembra i doneo odluku i zakazao izbore za taj datum. On je posle sastanka sa pregovaračkim timom Kosova izjavio da će izbori biti odloženi ukoliko se utvrdi da mogu uticati na proces utvrđivanja statusa Kosova, posebno ako bude pokušaja da se održavanje izbora iskoristi za dalje odlaganje donošenja odluke o statusu. Riker je također odlučio da se licenciranje političkih stranaka, grupa građana ili pojedinaca za izbore obavi do 12. septembra. Premijer Srbije Vojislav Koštunica zatražio je od međunarodne zajednice u razgovoru sa ministrom spoljnih poslova Švedske Karlom Bildtom da uputi jasnu poruku da je svaka jednostrana nezavisnost Kosova i Metohije ništavan i nezakonit akt. U saopštenju iz vlade Srbije navodi se da je Koštunica upozorio da insistiranje pojedinih država na Ahtisarijevom planu ukazuje da postoji realna opasnost da albanski separatisti do kraja godine proglase jednostranu nezavisnost. Ministar spoljnih poslova Švedske interesovao se za detalje plana o suštinskoj autonomiji za pokrajinu Kosovo i Metohiju i naglasio da se nada da će kroz novi pregovarački proces biti pronađeno rešenje koje može dobiti saglasnost Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. A taman kada smo pomislili da je pitanje saradnje sa Hagom u posljednje vreme zapostavljeno, šef srpske diplomatije Vuk Jeremić ponovio nam je da je vlada apsolutno posvećena što skorijem okončanju tog problema i da se ta posvećenost nikada ne dovodi u pitanje. Isto tvrde i šef ključne institucije za taj problem, direktor BIA Rade Bulatović, kao i prvi čovjek Saveta za saradnju sa Hagom, Rasim Ljajić. Njih dvojica su saglasni da sve ukupne društvene okolnosti ometaju izvršenje haške obaveze. Bulatović čak otkriva da je najtraženiji begunac Ratko Mladić do 2005. godine najverovatnije bio u Srbiji, ali da nije bio na oku Bezbednosno-informativne agencije. Sveukupne društvene okolnosti ometaju lociranje Ratka Mladića i u potrezi za njim ključna je saradnja sa građanima, rekao je u intervjuu za List Danas direktor Bezbednosno-informativne agencije Rade Bulatović, istakavši da je prema saznanjima koja nisu u potpunosti potvrđena, Ratko Mladić boravio u Srbiji do 2005. Za očigledno zakasnila saznanja čoveka koji funkciju šefa BIA obavlja od proleća 2004. krive su dakle društvene okolnosti. Razumevanje za to ima i predsednik Nacionalnog saveta za saradnju sa Hagom Rasim Ljajić, koji ističe da je činjenica da se većina javnog mnjenja protivi saradnji sa tribunalom i da to svakako ometa ispunjavanje međunarodne obaveze. Imali smo situaciju, naknadnom rekonstrukcijom se došlo do tih saznanja da je jedan od haških optuženika živeo u naselju, u ulici, duži vremenski period, i da niko nije našao da se odno da uopšte prijavi, iako su znali da postoji poternica. Novinar nedeljnika Vreme Dejan Anastasijević, međutim, najnovije otkriće Radeta Bulatovića tumači i drugačije. Pa, mislim, ta izjava ima neke probleme sa zdravim razumom, ali je potpuno u stilu sa nekim drugim izjavama koje smo slušali od raznih funkcionera u posljednjih nekoliko godina, o tome gde je Mladić bio do skora, a gde bi mogao da bude sad. Sve što mogu da kažem je da jedva čekam 2009. godinu, kada gospodina Radeta Bulatovića, ako ostane na funkciji, da ćemo imati prilike da čujemo gde je Mladić bio 2007. to je danas.
I tako dok državni organi uporno ponavljaju da su u potpunosti opredeljeni da okončaju hašku priču, preostali begunci i dalje su negde na slobodi. Prvi zamenik visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, Rafi Gregorijan, čak smatra da se Radovan Karadžić i Ratko Mladić još nalaze na području Beograda. Uz sve državne i društvene okolnosti, ostaje da se vidi da li će svoj mandat Karla Del Ponte u decembru okončati sa Mladićem iza rešetaka ili će taj dosije ipak neotvoren sačekati njenog naslednika. Predsednika opštine Inđija Gorana Ješića i njegovu suprugu Ružicu sinoć u centru Inđije napao je 20-godišnji Nikola Radanović zvani Pigel. Povod za napad su mu izjave o smanjenju kriminala u Inđiji, a Radanović se u tim izjavama osetio prozvanim, ocenio je Ješić u izjavi za Studio B. Nekada oko 23:30 krenuo u kući, prema našem području auto i krenuli kući. U tom momentu u centru grada je na jednom trgu počeo trči prema nama neki mladić. Mi smo mislili da će protrči pored nas. Kad došao do nas, pokušao da udari mene i suprugu pesnicom, pa onda je zamano da šutne, pa je zakačio nogom moju suprugu i onda još jedno desetak puta pokušao pesnicama i nogama da mene povredi. Kada je čuo da policija dolazi, da su bekstvo, pretrčao u centru grada tu saobraćajnicu, naletao je naš porodični auto, demolirao potpuno auto i pobegao u nepoznatom pravcu. To je on meni direktno rekao da se on pronašao prozvanim u nekim izjavama koje su moji saradnici i ja davali, a u cilju smanjenja kriminaliteta u Inđiji. Požar u selu Dabinovac na administrativnoj liniji između Srbije i Kosova i Metohije ponovo se rasplamsao i zahvatio je površinu od oko 20 hektara šume. Vatrogasne ekipe iz više susednih opština dežuraju kako bi sprečili širenje požara. Požari na drugim lokacijama na administrativnoj liniji Srbije i Kosova su lokalizovani. U preduzeću Srbija šume kažu da su svi prethodni požari u tampon zoni opštine Kuršumlija u proteklih nekoliko dana podmetnuti. U preduzeću tvrde i da su pre mesec dana sa teritorije Kosova stigle informacije da će biti spaljen čitav potez između Srbije i Kosova kod Kuršumlije i Podujeva. A 6 vatrogasaca je poginulo, 7 teško povređeno prilikom gašenja požara prošle noći u Nacionalnom parku Kornati u Hrvatskoj. Prema još uvek nezvaničnim informacijama, požar je buknuo u uvali Vrulja kod zgrade Nacionalnog parka, a sumnja se da je požar izazvao jedan od radnika tako što je bacio opušak. Hrvatska vlada najavljuje detaljnu istragu. Vatrogasci su stradali gasići zapaljenu travu i nisko rastinje, a usled jakog južnog vetra vatra ih je okružila. Prvi rezultati istrage pokazali su da je grupu vatrogasaca omamio gusti dim, zbog čega su izgubili svest i pali na tlo, a zatim je vatra koja je bila 20 cm visoka prešla preko njih. Taj požar jutros je ipak ugašen. Mesto tragedije na Kornatima noćas je obišao i premijer Hrvatske Ivo Sanader, koji je najavio oštre kazne za krivce. Ja želim reći da će vlada sigurno inzistirati da se istraga provede do kraja, da se utvrde sve relevantne činjenice kako je i što je i zbog čega je došlo do ove velike tragedije. Možda najveće tragedije, ja nemam statistiku, ali pretpostavljam da je riječ o najvećoj tragediji u hrvatskom vatrogastvu. Policija je sinoć privela 8 osoba za koje se sumnje da su podmetnuli požar na Kornatima. Treba istaknuti da smo tijekom noći u policijsku upravu Šibensko-kninsku priveli 8 osoba sa otoka i da se s tim osobama obavlja razgovor i u tijeku je kriminalistička obrada kako bi se utvrdilo imali ju oni veze sa izazivanjem ovog požara. Svi povređeni vatrogasci nalaze se u veoma teškom stanju, jer se radi o vrlo visokom stepenu opekotina. Pošto je sedmorici najteže stradalih, prva pomoć pružena u Zadarskoj bolnici, petorica su prevezena u dve zagrebačke bolnice. Lekari kažu da slična stradanja u mirnodopskim okolnostima još nisu doživjeli. U Šibensko-kninskoj županiji proglašena je šestodnevna žalost u znak sećanja na šestoricu poginulih vatrogasaca. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije uputilo je u Grčku 55 vatrogasaca i 6 vatrogasnih vozila koji će učestvovati u gašenju požara na Peloponezu. Pomoćnik ministra policije Predrag Marić kaže da se za odlazak u Grčku u roku
od jednog sata prijavilo više od 300 vatrogasaca i da je odziv bio iznad očekivanja. Prema njegovim rečima, u kontaktu sa operativnim centrom u Atini bit će dogovoreno vreme angažovanja i eventualni dodatni odlazak vatrogasaca iz Srbije, jer se u Grčkoj očekuje novi toplotni talas i opasnost od izbijanja novih požara. U narednih nekoliko mjeseci, prema najavi ministra za rad i socijalnu politiku Rasima Ljajića, penzije bi trebalo da budu povećene i to u nekoliko navrata. Predstavljajući izveštaje o prvih 100 dana rada njegovog ministarstva, Ljajić je istakao da će gotovo 1,5 milion penzionera, koliko ih ima u Srbiji, vjerovatno biti obradovano već u oktobru, kada će uslediti redovno usklađivanje penzija. Penzionerima će biti isplaćena i peta rata javnog duga, a u januaru će biti isplaćena i treća tranša duga poljoprivrednim penzionerima, kaže Ljajić. Agencija za privatizaciju raspisala je drugi tender za prodaju rudarsko-topioničarskog basena Bor. Minimalna cena za prodaju borskog basena bit će 340 miliona dolara. Početna cena je za oko 80 miliona dolara viša nego na prvom tenderu, dok će minimalne investicije iznositi 180 miliona dolara, što je tri puta više nego pre godinu dana. Na predstojećem tenderu ponovo će učestvovati ruska kompanija Basic Element u vlasništvu ruskog milijardera Olega Deripaske, koji je o ulaganjima u Srbiju razgovarao sa premijerom Vojislavom Koštunicom. I drugoplasirani ponuđač na prvom tenderu, Zoran Drakulić, će najverovatnije učestvovati na predstojećem novom tenderu za RTB Bor. Ministar ekonomije i regionalnog razvoja Srbije Mlađan Dinkić kaže da se na ponovljenom tenderu za rudarsko-topioničarski basen Bor očekuje veće interesovanje investitora zbog visoke cene bakra. Obilazeći sajam preduzetništva u Zrenjaninu, naglasio je da će Fond za razvoj zajedno sa predsednicima opština Vojvodine napraviti zajedničku strategiju ulaganja sredstava u razvoj infrastrukture radi izgradnje novih fabrika, zapošljavanja ljudi i sprečavanja odlaska mladih u velike centre. Nakon obilaska izložbenih štandova u Zrenjaninskoj hali sportova, Dinkić je učestvovao u razgovoru o aktuelnim problemima preduzetništva koji je organizovan u Regionalnoj privrednoj komori Zrenjanina. Razgovarao sam i sa privrednicima i obavestio ih da je Fond za razvoj raspisao konkurs koji je u toku za obezbeđivanje 1,3 milijarde dinara vrlo povoljnih kredita na dugi rok. Rok otplate je 7 godina, kamatna stopa svega 1% godišnje, a period počeka do 3 godine za upošljavanje ljudi u ovim najnerazvijenim opštinama. Imamo ukupno 6 opština u Vojvodini koje su na ovom spisku. Ja očekujem da će privrednici iskoristiti priliku koju im Fond za razvoj sada pruža da zaposle ljude i obezbede njima sigurnu budućnost na ovim prostorima. Predsednik opštine Goran Knežević predstavio je ministru Dinkiću projekte koji su prvenstveno vezani za realizaciju slobodne poslovne zone Zrenjanin i očekivanja sistematske i brze podrške vlade Srbije u njihovoj realizaciji. I dok ministri spremno predstavljaju rezultate rada vlade u proteklih 100 dana, neka nesvakidašnja pitanja ipak su uspela da ih iznenade. Ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić, inače diplomirani fizičar, bio je zbunjen kada se pitanje o prvom Njutnovom zakonu našlo na dnevnom redu. Stvarno nisam očekivao ovo pitanje. Ok, znači, telo se nalazi u stanju mirovanja ili pravolinijskog uniformnog kretanja sve dok na njega ne deluje eksterna neizbalansirana sila. Ja mislim da je to to. Mislim. Joj. U Londonu i širom Velike Britanije održani su pomeni pokojnoj princezi Dajani, koja je sa svojim prijateljem Dodijem Al-Fayedom poginula u Parizu pre tačno 10 godina. Desetogodišnjica Dajanine smrti obeležena je i u Parizu polaganjem cveća na mostu Alma, mestu njene pogibije. Centralnu komemoraciju predvodili su njeni sinovi, prinčevi William i Harry, u kapeli Guards, nedaleko od Buckinghamske palate. Pomenu su prisustvovali i ostali članovi kraljevske porodice, kraljica Elizabeta, njen suprug princ Filip, prestolonaslednik Charles i Dajanini prijatelji. Tokom
pomena izvedena su Danjanina omiljena dela Rahmanjina i Mozarta, a njen sin, princ Harry, kazao je da je bila najbolja majka na svetu. She was our guardian. Ona je meni i mom bratu bila čuvar, prijatelj i zaštitnik i nikada nije dozvolila da nam nedostaje njena ljubav. Izgubiti roditelje tako rano i tako mladog je iznad svih iskustava. Svojim prisustvom poštu preminuloj princezi odali su i premijer Gordon Brown kao i sir Elton John, kompozitor čuvene pesme posvećene Dajani. Sadašnja supruga princa Charlesa Camilla Parker Bowles je ranije izjavila da bi njeno prisustvo moglo da odvuče pažnju za svrhe samog događaja i zato se zahvalila svom mužu i njegovim sinovima što su podržali njenu odluku da ne prisustvuje komemorativnom skupu. Londonski biskup u svom govoru istakao je da je princeza Dajana bila izuzetna ličnost. Svi ovde prisutni imaju svoja sećanja. Ja se sećam dana kad sam prvi put sreo princezu. Bio sam nervozan zbog susreta sa njom. Ali i tada, sa samo 20 godina, me je očarala svojim ogromnim saosećanjem i jakom intuicijom koja je činila da sva nervoza nestane. I egipatski milijarder Mohamed Al-Fayed, otac Dodija Al-Fayeda, u svojoj kući u Londonu obeležio je tragični događaj. U toj zgradi postavljena je mini izložba posvećena Dajani i Dodiju, kao i bronzana statua dvoje nastradalih ljubavnika. Princesa Dajana bila je omiljena u Britaniji, ali i širom sveta, pre svega zbog svog humanitarnog rada. U danima nakon pogibije Britanci su danima oplakivali princezu Dajanu, a kakvo je raspoloženje u narodu bilo, verovatno je najbolje opisao tadašnji premijer Tony Blair, koji je rekao da je princeza Dajana narodska princeza. I danas se na stotine ljudi okupilo ispred kapele Guards da oda počast omiljenoj princezi, a sva mesta koja se povezuju sa princezom Dajanom bila su posuta cvećem. U nastavku kultura, leto u Beogradu je vreme kada su ljudi osim odmaranja zainteresovani i za umetnost, a podjednako kupuju i unikatne suvenire i vredna likovna dela. Većina stranaca koji su u našem gradu u posljednje vreme sve brojniji opredeljuje se za ponudu galerije Singidunum. Galerija Singidunum, jedina prava galerija primenjenih umetnosti u našem gradu, ove godine proslavlja 26 godina postojanja, predstavljajući u dobro osmišljenom prostoru dela 300 umetnika, članova Ulusa i Ulupuca. S obzirom da je u našem gradu u ovom trenutku mnogo stranih turista i oni su zainteresovani da imaju nešto autentično kao uspomenu na Beograd. Svake godine sve više stranaca i naših ljudi, znači dijaspora, i vrlo se lepo odrazilo na ovaj galerijski promet, pogotovo ova posljednja dva meseca, jula, avgust. Inače, u ovoj galeriji svaki kupac dobija i sertifikat o izabranom delu. Mi to imamo godinama, ali to je ovako čisto jedna pro forma, znači da se na tom sertifikatu se napiše ime autora, znači da bi kupac znao čije je delo kupio, mada to nema neki veliki značaj kada se umetničko delo prenosi preko granice. Znači, ukoliko neko prenosi neku veću sliku ili neki bolji komad, skulpturu, on ipak mora da ode do Zavoda za zaštitu spomenika i da sa tim njihovim sertifikatom čisti je preko granice. U postavci galerije zastupljene su sve grane primenjenih umetnosti, a najviše se kupuju suveniri. Najviše ima keramike, nešto malo ima skulptura u bronzi, nešto mozaika i naravno slike. Znači, od grafika, ulja i akvarela. Dosta su bitne dimenzije u ovih meseci, znači kada se prelazi preko granice, bukvalno ljudi gledaju i mere metrom da li može da im stane u kofer, da bi lakše preneli. Lepe vesti stižu iz Amerike kada je sport u pitanju, jer se najbolji srpski teniser Novak Đoković plasirao u treće kolo posljednjeg ovogodišnjeg Grand Slam turnira otvorenog prvenstva Sjedinjenih Američkih Država. U meču drugog kola US Opena Đoković je posle velike borbe i 4 sata i 44 minuta efektivne igre pobedio Čeha Radeka Stepaneka sa 3:2. Po setu ima 6-7, 7:6, 5:7, 7:5 i 7:6. Rival Novaku Đokoviću u trećem kolu bit će Argentinac Juan del Potro. A selektori seniorske i mlade fudbalske reprezentacije Srbije, Javier Clemente i Slobodan Krčmarević, saopštili su spiskove kandidata za predstojeće mečeve naših selekcija u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo.
Za kvalifikacione utakmice protiv Finske 8. septembra u Beogradu i 4 dana kasnije protiv Portugalije u Lisabonu, selektor Javier Clemente pozvao je 21 fudbalera. Golmani Stojković Avramov, odbrana, Rukavina, Krstajić Dragutinović, Duško Tošić, Vidić Ivanović i Stepanov, sredina terena Kovačević, Duljaj Smiljanić, Stanković, Janković Kuzmanović, Krasić i Zoran Tošić, napad Žigić, Pantelić, Lazović i Jovanović. Okupljanje je zakazano za ponedeljak 2. septembar u sportskom centru Kovilovo. Zbog obaveza u klubovima jedan dan kasniće Dragutinović, Avramov i Kuzmanović, a bez obzira na povrede dobijene ispred kuće u Španiji, očekuje se da Javier Clemente vodi treninge u Kovilovu. Za septembarske duele protiv Belorusije i Mađarske na spisu selektora mlade reprezentacije Slobodana Krčmarevića nalaze se imena 22 fudbalera. Golmani Brkić Šaranov, odbrana Obradović Petković Jovanović, Skopljak Baranin Tomović, Kačar Rajković Dunjić, sredina Mitrović Radovanović Bosančić, Fejsa Babović Gulan Tadić Sulejmani i napadači Đorđević Đurđić i Kaluđerović. Pod znakom pitanja je igranje Slobodana Rajkovića zbog povrede, a Milan Smiljanić i Zoran Tošić mogu se priključiti selekciji ukoliko budu višak u seniorskom timu. Fudbaleri Crvene zvezde u prvom kolu Kupa UEFA igraće sa poljskim Groclinom, odlučeno je žrebom u Monte Carlo. Prvi meč igraće se u Poljskoj 20. septembra, a revanš 14 dana kasnije u Beogradu. Potencijalni rivali i prvaku Srbije bili su još danski Kopenhagen, švedski Elfsborg, holandski Twente i kiparski Anortozis. Ukoliko od crveno-beli u dva meča budu bolje od Poljaka, plasiraće se u Ligu Kupa UEFA. Kao svaki žreb, uvek čovjek misli da je mogao proći bolje. Mi smo mogli proći sigurno bolje, mogli smo proći i lošije. Pogotovo bi bilo izuzetno teško da nismo ušli u povlaštenu grupu. Prema tome imamo za protivnika jedan tim koji potiče iz jedne zemlje koja se igra tvrd fudbal. Ja očekujem da će takve utakmice i biti. Ono što je u ovom momentu bitno za nas jeste da se ponašamo onako kako sam i rekao prvi dan kad sam došao u Zvezdu, da Zvezda neće nikome da preti, ali isto tako Zvezda se neće nikoga ni plašiti. Prema posljednjim merenjima, temperatura vazduha u Beogradu je 17 stepeni, relativna vlažnost 89%, vazdušni pritisak je 999 milibara, dok jugoistočni vetar duva brzinom od 2 do 4 metra u sekundi. Bilo je ovo i posljednja informacija u ovom izdanju Vesti u 10.5 studija B. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.